I čovjek, draga moja braćo, nije dužan za svako iskušenje koje se desi da ima mišljenje. Mi ponekad pogrešno rezonujemo stvari. Šta god da se desi, čovjek mora imati stav i mora imati mišljenje. Ne moram imati stav i ne moram imati mišljenje, taman se radilo o krucijalnom pitanju. Ne moram imati stav. Ne znam. Imaš mišljenje. Izgradio si ga na osnovu podataka koje imaš. Moraš li to mišljenje iznijeti javno? Ako si ga iznio javno, mora li to biti na Facebooku? Da svako to može vidjeti i pročitati? Ili je dovoljno to bude jednom užem krugu kome može se povjeriti svoje mišljenje i kazati? Ne mora čovjek imati mišljenje o sebi. Jer islamski učenjaci kažu el hukmu ala šej fer'un antasavurihi. Sud o nečemu je samo plod, rezultat potpunog poznavanja dotične stvari. O bilo čemu kad hoćeš sud da doneseš, moraš poznavati ono o čemu govoriš. Pa ako ne znaš, onda šuti, nemoj pričati. A dosta toga ne možeš saznati, što bi trebalo da znaš. Jedan učenjak zabranjeno mu da govori. Drugi učenjak u kućnom pritvoru. Treći u zatvoru. Tamo neka država muslimanska uvela drugoj vizni režim. Četvrta ostavila tamo 20.000 izbjeglica u međuzoni, ne dozvoljavaju da uđu. Moraš imati kao musliman mišljenje? Ne moraš imati mišljenje. Ne moraš imati mišljenje. Ja moram imati mišljenje kada znam šta se dešava u detalje i onda mogu, znači, donijeti pravilan hukm i pravilan sud. U protivnom, ne moram imati ja mišljenje i javno ga iznositi za sve što se dešava. I onda to moje mišljenje koje ja iznosim pređe granicu, pa vrijeđam islamske učenjake. Želeći pokazati kako sam ja ljubomoran na Allahovu vjeru, na ono što se dešava muslimanima, a učenjaci to nisu, pa ću ja svoj gnjev istresti na islamske učenjake. To su nedaće. Naše najbolje smo učinili najgorima. Ibn Abbas je govorio, kako bilježi imam Al-Khatib Al-Baghdadi u svom dijelu Al-Faqih Al-Mutafaqih, kaže, ko uvrijedi učenjaka, on je uvrijedio poslanika, a ko uvrijedi poslanika, on je uvrijedio uzvišenog Allaha. Sejid ibn Musaib je govorio, kaže, nema, kaže, ni učenog, ni dobrog, ni bogobojaznog, ni ovakvog, ni onakvog, a kaže da nema pri sebi mahana. On ima pri sebi mahane. Međutim, kaže, imamo ljude čije mahane se ne govore. Kaže, imamo ljude čije se mahane ne iznose. Ako postoje na zemlji ljudi čije mahane ne treba iznositi, onda su to islamski učenjaci. Međutim, islamski učenjaci su danas postali igračka u rukama muslimanskih masa. I da uporedite dvojicu, onoga koji govori o učenjaku i učenjaka, znate li kako bi to izgledalo? Kao čovjek koji je došao, hoće da se kupi kurban. Pa kaže vlasniku stada, kaže, ali ja ću se odabrati ovcu, nećeš ti meni zabirati. Kaže, hajde burum, uđi. I on uđe među ovce i kaže, ovuće, ova mi djeluje, ova mi, kaže, djeluje najljepša. I psa ovčara izvadi. Njemu je pas ovčar izgledao najljepši za kurban. Tako vam djeluje, znači, pitanje oni koji dolaze i koji vrijeđaju učenjake, u odnosu na učenjake. Nisi nikada alima vidio svojim očima. A kamo li da si sjeo i slušao pred njim i nešto naučio i nakon toga učenjak postane zato što je pogriješio u jednom pitanju shodno tvome mišljenju i razmišljanju. Nije ispravno. Ne da će. Imam Ibn Hadžar Askalani je zabilježio u svom dijelu Adurerul Kamene. Da je jedan učenjak koji se zvao Muhammed ibn Abdillah Zebidi, šafijski jedan učenjak,
da je često vrijeđao imama Neovija. Vrijeđao učenjaka njegovog mezheba, imama Neovija. A imam Neovija Allah dao da je umro kao onako, dječak, mladić. Imao je 40 nešto godina kad je umro. Da ga je Allah poživio duže, Allah zna šta bi za sebe ostavio, kakve bi riznice znanja ostavio. Ali ovaj nije pustio priliku da ga ne uvrijedi. Pa kaže Džemal el-Misri, kaže, bili smo na smrtnoj posteli kada je umirao ovaj Muhammed ibn Abdullah Zibidi i kaže, isplazio je svoj jezik i kaže, jezik mu je bio crn i kaže, svi smo protumačili da je to zbog toga što je vrijeđao imama Neovija. A bio je, braćo, imam u Jemenu, imao svoje učenike, halke, fetve, imam umeta bio, ali imao je takvu konačnicu, kažu, zbog toga što je vrijeđao imama Neovija. Pa što mislite onda kada ne, iako on ima pod navodnim znacima, ima pravo da kaže nešto? Šta je onda s onima koji nemaju pravo da govori? Poslanik je, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu Zejda ibn Halid al-Džuhenija zabranio da čovjek vrijeđa pijetla koji poziva na namaz. Pijetla. Koga možeš svako vrijeme zaklati pojest. Šta je onda sa nasljednicima Allahovih poslanika? I zato, nažalost, kada vidimo šta se piše i šta se govori o učenjacima zato što su napravili grešku ili dvije ili tri ili pet, greška shodno onome što mi vidimo i kako mi rezonujemo. A ne mora znaš da smo uvijek u pravu.